Prilazne saobraćajnice fabrici Cumtobel završene su kako je i planirano do 20. februara. Da je sve urađeno po dogovoru sa investitorom, uverio se i gradonačelnik Niša Darko Bulatović koji je obišao radnike koji finaliziraju radove. Jedna ulica se nalazi sa donje strane i vodi ka glavnom ulazu u fabriku, dok je druga napravljena na potezu preko Suvodolskog potoka i osim zaposlenih, njome će do svojih kuća dolaziti meštani obližnjeg naselja. I pored teških vremenskih uslova i toga da nije građevinska sezona, grad je ispoštovao svoje obaveze i završio to na vreme. Dužina obe saobraćajnice koje su izgrađene u punom profilu je po 350 metara. Vrednost radova je 30 miliona dinara i finansirao je grad Niš. Kompletno su opremljene ove ulice, položena je atmosferska, fekalna kanalizacija i vodovodna mreža onako kako je plan predvideo. U toku su i radovi u neposrednoj blizini fabrike, na bulevaru Cara Konstantina. Postavljaju se cevi za kolektor atmosferskih padavina. To rade Putevi Srbije. Kolektor će biti završen za dva meseca, a čitav bulevar avgusta ove godine.